Epidemiološka situacija u kantonu Sarajevu, u kojem se u proteklim danima bilježi najveći broj novozaraženih koronavirusom, blago se popravila, ističu iz kantonalnog kriznog štaba. No, zdravstveni sistem ovog kantona radi pod otežanim uslovima. Danas je za pacijente sa srednje teškom kliničkom slikom trebalo da bude u funkciji privremeni izolatorijum u studentskom domu Bjelave. Kada će izolatorijum početi sa radom i šta je sporno u tom procesu, više informacija donosi Arijana Mesimović. Prije svega, dakle, nakon što su obrađena 324 testa u kantonu Sarajevo, potvrđena su 32 nova slučaja zaraze koronavirusom. I dalje je među novo zaraženima najviše porodičnih klastera, tačnije 22 osobe, te su u samoizolaciji od ranije, saopšteno je iz Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo. A Federalnom zavodu za javno zdravstvo u protekla 24 sata prijavljena su dva smrtna slučaja. Za danas je najavljeno bilo otvaranje, odnosno stavljanje u funkciju privremenog izolatorija za pacijente sa srednje teškom kliničkom slikom u studentskom domu Bjelave. No, on je danas, kako su istakli iz kriznog štaba, tehnički spreman, ali ne i pravno. Zbog čega je tako, reći će nam direktor domova zdravlja kantona Sarajevo, Muhamed Ahmić. Dobro večer i dobrodošli prije svega u naš dnevnik. Dobro večer i hvala na pozivu. Recite nam, zbog čega se došlo do toga da je za danas najavljeno da izolatori bude u funkciji, ako prethodno nije određeno ko će ga voditi? Da li se uspjelo nešto dogovoriti na današnjim sastancima kriznog štaba? Pa, nažalost, definitivnog rješenja još uvijek nema. Već nekoliko dana, u stvari, vode se razgovori oko toga koja zdravstvena ustanova u formalno pravno treba da upravlja, odnosno rukovodi izolatorijem u Bjelavama. Postoje, dakle, iznose se različiti argumenti za i protiv i još uvijek nismo došli do definitivnog rješenja. Evo, iz opće bolnice primarius dr. Abdulah Nakaš uputili su saopštenje, jer između ostalog jedan od prijedloga je bio da to bude u njihovom nadzoru. Ali oni su naveli između ostalog da nisu ispunjene sve zakonske odredbe. Također su kazali da će pomoći zajedno sa ostalim zdravstvenim ustanovama, ali ne kada je u pitanju ovaj segment. Pa evo, kako komentarišete to? Pa, sve zdravstvene ustanove u kantonu Sarajevo imaju problema sa kadrom, to je naravno jasno, i u tom smislu potpuno je u redu da sve zdravstvene ustanove u kantonu Sarajevo participiraju u radu, odnosno da pošalju svoje zdravstvene radnike u taj izolatorij i da tamo rade. Zbog čega kolege iz opće bolnice smatraju da oni ne bi mogli da budu nadležni, to je pitanje za njih, ne za mene, iako ja lično smatram da je potpuno normalno da jedna bolnica bude nadležna i da vodi rad izolatorija. Evo, kada možemo očekivati zvanično da se ovo pitanje dogovori i da izolatorij konačno bude u funkciji za pacijente kojima je to potrebno? Pa ja se nadam da će u roku 48 sati to pitanje biti riješeno, iako bi ja naravno volio da je to pitanje bilo riješeno juče. Hvala vam najljepše što ste bili naš gost. Hvala vam. Ja ću dodati, na današnjoj preskonferenciji za medije iz kantonalnog kriznog štaba su istakli da je zdravstveni sistem u ovom kantonu radi punim kapacitetom, ali u otežanim uslovima. No, da je od početka pandemije koronavirusa uspio odgovoriti svim izazovima. Toliko za ovo javljanje.